Poštovani gledalci, pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. U raspravi o dopunama i izmenama dnevnog reda današnje sednice Skupštine opštine Stara Pazova, Ana Pejović-Stanković iz odborničke grupe Izbor za našu opštinu je obrazložila svoj predlog da opština zahteva od Republičkog fonda za zdravstvo otvaranje šaltera za overu uputa u Novoj Pazovi i u naselju Banovci Dunav. Đorđe Radinović, predsednik opštine, je ovaj predlog okvalifikovao kao politikanstvo i obmanu građana, navodeći da ova odbornička grupa na taj način pokušava da pred biračima opravda predizborna obećanja. Ukazao je da se danas potpisuje ugovor sa Erste bankom o kupovini poslovnog prostora u Staroj Pazovi, gdje će biti premeštene filijala fonda PIO i fonda za zdravstveno osiguranje. Imenovanje Nedeljka Kovačevića za direktora fonda za kapitalna ulaganja u Vojvodini Radinović ocenio kao nagradu direkciji za izgradnju za dobar rad i veliki broj investicija. Kazao je da sada prvi put Staropazovačka opština ima dva kvalifikovana poslanika u Skupštini Vojvodine i prvi put ima direktora tako značajne institucije. Iako završni radovi u ulici Vuka Karadžića u Staroj Pazovi još traju, saobraćaj se odvija, ali se apeluje na dodatni oprez prilikom vožnje. U okviru rekonstrukcije puta Stara Pazova-Stari Banovci u ovoj od velike važnosti i frekventnoj ulici postavljen je novi asfalt. U narednoj fazi projekta biće izgrađena kružna raskrsnica na izlazu iz Stare Pazove. Kompanija Fiat ostaje posvećena poslovanju u Srbiji, saopšteno je danas iz Fiat grupacije i vlada Srbije nakon sastanka predsjednika vlade Aleksandra Vučića i izvršnog direktora kompanije Fiat Alfreda Altavile u Torinu. Fiat automobili Srbije i naša fabrika u Kragujevcu veoma su važni za našu industrijsku proizvodnju. Kompanija Fiat potvrđuje svoju posvećenost Srbiji, rekao je Altavila. Vučić i Altavila istakli su značaj zajedničkih ulaganja u Srbiju i u fabriku Fiat automobili Srbije u Kragujevcu, kao i stalnog prisustva Fiat grupe u Srbiji, na koje su se obe strane obavezale. Vučić je rekao da će vlada Srbije pružiti punu podršku fabrici Fiat automobili Srbija kako bi obezbedila sigurnu budućnost poslovanja ove fabrike i dugoročno strateško partnerstvo između Republike Srbije i kompanije Fiat. Slovačka, koja je od danas do kraja godine preuzela predsjedavanje Evropskom unijom, odmah je nastavila da radi na prevazilaženju preostalih razlika u stavovima oko otvaranja poglavlja 23 i 24 u pristupnim pregovorima sa Srbijom, rekao je Tanjugu portparol Ministarstva spoljnih poslova Slovačke Igor Skoček. Politika širenja spada među prioritete slovačkog predsjedavanja Savetu Evropske unije, kao što je navedeno u nedavno objavljenom programu. Radimo na jačanju verodostojnosti ove politike kroz održavanje zamaha u procesu pristupanja, naglasio je on. 25. po redu restoran u Srbiji svetske kompanije McDonald's otvoren je danas u sklopu renovirane benzinske stanice Petro, koja se nalazi na samo nekoliko metara od isključenja sa autoputa E75 za Staru Pazovu. Crvenu vrpcu kao znak uspješnog početka poslovanja ove kompanije, ali i saradnje kompanija Petrol, McDonald's i opštine Stara Pazova, presekli su Veselina Ničijević, direktor kompanije McDonald's u Srbiji, Željko Bjelan, direktor kompanije Petrol i Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova. McDonald's restorani u Srbiji imaju istoriju dugu 28 godina. U ovaj objekat je investirano oko 1 milion evra, obezbeđen je posao za oko 50 radnika, što direktno utiče na ekonomski razvoj opštine Stara Pazova. Restoran je izgrađen po najnovijim standardima i na preko 300 kvadrata može da ugosti preko 200 gostiju. Raspolaže sa dve komforne bašte. Kao i svake godine, javno komunalno preduzeće Čistoća na spisak svojih obaveza stavlja i uređenje i čišćenje obale Dunava kod restorana Venecije u Starim Banovcima. Visoki vodostaj Dunava stvara dodatne probleme nanoseći granje i smeće na obalu, ali sudeći po organizaciji, radnici ovog javnog preduzeća odolevaju izazovu. Biće pokošene sve zelene površine, uklonjeno granje, a ukoliko bude potrebe, naneće se i nov pesak kako bi kupači u potpunosti mogli da uživaju u ovom prostoru, izjavio je za Radio Televiziju Stara Pazova Jovica Gagrica, direktor Čistoće. Sa ciljem podizanja nivoa kvaliteta obrazovno-vaspitnog rada u opštini Stara Pazova je započet projekat uspostavljanja mreže saradnje između obrazovno-vaspitnih i drugih relevantnih ustanova u lokalnoj zajednici sa akcentom na uključivanje dece iz osetljivih grupa u sistem obrazovanja i vaspitanja i njihovoj tranziciji kroz taj sistem. Danas je u Staroj Pazovi održan sastanak učesnika u projektu koji bi, pored boljeg i jednakog školovanja sve dece, trebalo da doprinese i njihovom kasnijem zapošljavanju. Sutra počinje sa radom gradski bazen između Stare i Nove Pazove. Radno vreme će biti od 10 do 19 časova, a cijene ulaznice su prošlogodišnje. Za odrasla lica starija od 18 godina celodnevne ulaznice koštaju 300 dinara. Za one koje na bazen dolaze posle 15 časova, cijena je 200 dinara. Celodnevna ulaznica za decu od 7 do 18 godina je 150 dinara, a poludnevna 100 dinara. Za decu do 7 godina ulaz je besplatan, a sezonska karta za odrasle je 5.000 dinara, dok je za uzrast od 7 do 18 godina 2.000 dinara.
dinara. Saznali smo u Direkciji za izgradnju opštine Stara Pazova. Mlada Vojčanka i pijanistkinja Kristina Blažić održala je sinoć u muzičkoj školi magistra Ljubinka Lazića u Vojki solistički klavirski koncert. Bio je to njen prvi solistički nastup na kome je izvela dela Baha, Mozarta i Chopina. Dobitnica je brojnih nagrada, završila je nižu muzičku i osnovnu školu u Vojki i upisala je srednju muzičku školu Kosta Manojlović u Zemunu. Vreme sutra pretežno sunčano i tropski toplo uz lokalni razvoj oblačnosti. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, maksimalna temperatura 32 stepena. To bi bilo sve u ovom izdanju vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.